Nabavka integrisanog informacionog sistema koštala je građane Republike Srpske 23 miliona marka. Međutim, taj sistem još nije u potpunosti zaživeo. Još se ne zna kad prestaju da važe stare i šta će nove knjižice značiti za građane Srpske. Integrisani informacioni sistem, koji između ostalog podrazumijeva i elektronske zdravstvene knjižice, još uvijek nije zvanično zaživio u svim zdravstvenim ustanovama. Iz Fonda zdravstvenog osiguranja kažu da je do sada 60% osiguranika u Republici Srpskoj preuzelo elektronske zdravstvene knjižice, ali nisu jasno naveli do kada je rok da se stare zamijene novim. Objasnili su kako bi trebalo da funkcioniše elektronska knjižica. Elektronska kartica služi da pacijent bude identifikovan u integrisanom zdravstvenom informacionom sistemu, da se na osnovu nje ostvari pristup zdravstvenom kartonu pacijenta i na osnovu kartice se provjerava status osiguranog lica. Inače, elektronska kartica sadrži ime i prezime osiguranika, datum rođenja i identifikacioni broj. Većina građana sa kojima smo razgovarali preuzeli su nove knjižice, ali im nije objašnjeno šta sadrži ta knjižica, odnosno da li će na jednom mjestu biti svi podaci o osiguraniku, ni kako će sve da funkcioniše. Ništa mi to ne znamo šta se nalazi, to nisu ni zagledali, pravo kažem. Valjda će se koje su kao sve drugo. Kako sam čuo da je jednostavnije da se ne mora uvjeravati. Kao što svaki dokument ima određeni rok važenja, tako i prva elektronska knjižica važi 5 godina i besplatna je, odnosno finansira je fond. Unutar tih 5 godina definisano je da će eventualna zamjena zbog oštećenja biti u okviru ukupne cijene koštanja projekta. Međutim, fond nije vlasnik sistema za izradu kartica, što znači da će se za te namjene izdvajati dodatni novac mimo ovog projekta. Kad isteknu kartice, na jedan način već je unaprijed stvoren jedan monopol za budućnost da će se ipak te kartice morati nabavljati od onoga koji ih je sada radio i to će ići svaki 5 godina, ne znam, 25, 30, 35, 40 i tako u nedogled. To na jedan način je zaključan tender za budućnost i koji sigurno može skupo koštiti jer neće biti izbora nekog drugoga pa da bude nešto jeftinije da se uradi tu. Nabavka integrisanog zdravstvenog sistema teška 23 miliona maraka koju od 2018. godine provodi Fond zdravstvenog osiguranja za kratko vrijeme ponijela je titulu najkontroverznijeg posla između institucija srpske i privatnih firmi. Međutim, iako su desetine miliona maraka date firmama bliskim vlasti za informacione sisteme koji su dosad trebali omogućiti elektronske kartone, uputnice, nalaze, pacijenti u Srpskoj su i dalje prinuđeni da čekaju po nekoliko sati za obični komad papira.